Pozdrav svima, studentima. Bliži nam se kraj konsultacija, tako da moram malo da probudim svoje studente. Dobro, idemo Special Forces, rešavamo zadatak iz analitičke geometrije. Dakle, data je ravan beta, treba odrediti tačku oprim simetričnu 0, 0, 0, znači koordinatno početku, odnosno na ravan beta. Ajmo ovako, zamislimo ravan beta i imamo našu tačku, centar koordinatnog sistema 0, 0, 0. Ok? E sad, vidite ovako, znači hoćemo da napravimo tačku koja je simetrična ovoj tački u odnosu na ravan. Koja bi bila zgodna ideja? Vektor normale. Mnogo dobra stvar za ravan. Okay? Vektor normale je ravni, on nosi ravan, noseč ravni i on određuje jednačinu s tim što nam je potrebna još jedna tačka pored vektora. Okay? I onda možemo sve tačke da opišemo. Na taj način što zapravo kad imamo jednu tačku, znači prosto za koju znamo da je iz te ravni, onda su svi ostali ovi vektori normalni na vektor normalni i tako dobijete zapravo sve tačke. Ok, tako se formira jednačina ravna. E sad, ako hoćemo simetričnu tačku, pazite koja je dobra ideja. Znači, možemo da lupimo ovde u pravcu vektora normale. Znači, idemo vektorski. I namestimo prosto da, ajmo ovako, znači 0, 0, 0. Kako se krećem u pravcu nekog vektora, pa lupim neki parametar t da ga rasteže, znači ide od 0, 0, 0, pa t puta vektor normale. Kako se pita vektor normale, pokupim uz x, y i z, znači to je 2, 1 i minus 3. Ok? Što znači da je 2t, t, minus 3t, minus 3t, znači ovo nam je zapravo prava. Ok, prava koja prolazi kroz tačku 0, 0, 0 i kreće se znači vektorom normale. Ok? Znači, ja kad idem odavde i puknem znači vektor normale, idem u tom pravcu, iste tačke, ok, onda formiram zapravo ove ovde tačke, jel tako? Zapravo to je prava jedna. To je prava koja se dobija iz ove tačke, znači u pravcu vektora normale. Ok, znači bilo koja tačka sa ove prave je ovog oblika. Treba meni šta? Oprim. Ok, oprim je recimo neka tačka koja je baš za odabrano, znači recimo ajde oprim i nju dobijamo znači za neko odabrano t0. Ok. Dobro, znači našao sam tu tačku koju uslov treba da nametnem, zapravo je da tačka O' i O, kada se uzme njihova sredina, što je S, kako dobijemo sredinu dveju tačaka? Tako, ovo je plus ovo je podeljeno sa 2, znači 0 plus 2 t0, podeljeno sa 2 to je t0. Znači 0 plus 2 t0, podeljeno sa 2 t0, 0 plus t0 sa 2, to je t0 sa 2. Minus 3 polovine. I minus 3 polovine t0. E. Dobro. Ok, znači to nam je S i koji uslov namećemo da se nalazi na ravni. Ok? Jel ima smisla? Znači ovde sam išao ovo na oprim, hoću da mi sredina bude u ravni. Ok? Znači ovo mi se nalazi u ravni, što znači da šta zadovolja jednačin u ravni. Ok, to je uslov koji nam daje da se nalazi na ravni. 2 puta x, znači 2t0, plus y. Što je to? I plus, minus 3, to je plus 9 polovina t0. Znači 2t0 plus t0 sa 2 i minus, znači to je plus 9 polovina t0. Ok? To je jednako 2t0, znači ovdje ima 10, to je 5, to je 7t0. Ok, 7t0 je jednako 14. Neko je bio plemenit kad je postavljao ovaj zadatak, je li tako? Se dobio lepo krugao broj.
ocena napisana mojih učenika koji se danonoćno pomuče da je dobio. Dobro, znači te 0 jednako je 2, što znači da je u pitanju tačka 4, 4, 2, minus 6. Ok, to mi je opri. Dobar dan. Ne treba, evo, završavamo se. Aha, dobro, da, evo sad završavam. Dobro. Mislim, moja ili ja? Pa, ali evo samo 2 minuta mi treba. Važi. Važi. Dobro, znači ovo prim. Odrediti jednačinu prave simetričnu x osi u odnosu na ravan beta. Znači imamo beta i x osu. Znači imamo x osu, to je ovde, je li tako? I simetričnu u odnosu na ravan beta. Znači ovde smo prebacili jednu tačku i onda samo odaberemo bilo koju drugu tačku. Znači, bilo koju drugu tačku sa ove prave, recimo 1, 0, 0, sa x ose, samo nju preslikamo simetrično na isti način kao što smo ovu, ovu ovde. Znači, isto idemo u pravcu vektora normale, znači plus t puta 2, 1, minus 3, znači 1 plus 2t, 1, minus 3, znači ovo je neka tačka i znači na polovini, znači kad uzmemo tačku 1, 0, 0, isto gledamo na polovini, znači da bude, zapravo može i tako, ali kako, ne, bolje je ovako, znači kad smo već našli ovu tačku simetričnu 4, 2, 4, 2, minus 6, onda samo se krećemo u pravcu x ose, znači plus t puta 1, 0, 0, ok? I ovo će biti prava koja je simetrična u odnosu na ravan. Okay.